ovu priliku koristim da najavim, znači, donatorsko veče Hrabro srce, koje će održati 23.3.2017. godine sa početkom u 20 sati u Bosanskom kulturnom centru Tuzla. Zahvaljujem se stand-up komičarima, prije svega našem Hazmu Mičinoviću i njegovim kolegama Srđanu Jovanoviću, Peđi Bajoviću i Filipu Androniku, koji su bez razmišljanja sa puno empatije prihvatili naš poziv za učestvovanje u jednoj ovakvoj manifestaciji, čak su odgodili neke svoje unaprijed zakazane nastupe. Ovaj vid podrške prvi put organizujemo i znači nam puno, znači ne samo podrška djeci sa teškoćama u razvoju na obrazovnom planu, nego i na društvenom i socijalnom planu, znači oni se puno bolje svoje sposobnosti i mogućnosti pokazuju kao slobodne aktivnosti, van nastavne aktivnosti, pa i sportske aktivnosti. Nešto više o badminton klubu će nakon mene reći Nervin Bustajevašić. Ja želim samo da istaknem i aukciju, mini aukciju koja će održati prije samih stand-up nastupa. To je aukcija potpisanog dresa našeg fudbalskog reprezentativca Asmira Begovića, koji on samo za ovu priliku poslao iz Londona za našu ustanovu. I napominjem da je Asmir Begović veliki prijatelj naše ustanove, kao što vam je poznato, to ste propratili, da je donirao jedan od najljepših i najkvalitetnijih terena u našem gradu. Što se tiče ideje za nastanak badminton kluba u Tuzli, ona se javila kroz našu dugogodišnju saradnju sa specijalnom školom iz Slovenije, zatim nekim drugim klubovima badminton iz Slovenije, kao i pet klubova iz Bosne i Hercegovine. Ovo je jedan od najpopularnijih sportova na svijetu, nalazi se na drugom mjestu, to je činjenica koja je dosta javnosti nepoznata, odmah je dakle iza nogometa, iza se nalaze košarka, rukomet, odbojka. Ono što se također ne zna, to je da je badminton olimpijski sport i paraolimpijski sport. Iz tog razloga posebno je zanimljiv za našu populaciju, našu djecu. Ono što mi u ovom trenutku nemamo jesu ta sredstva početna kao klub, dakle specijalizirana opremu, rekete. Dobili smo isto tako poziv na veći broj međunarodnih takmičenja, također nemamo sredstva da odemo na ta takmičenja. Posebno je zanimljivo osobe, kada pratimo poznate osobe koje se bave ovim sportom, tu se ističu Diego Armando Maradona, zatim Boris Becker, zatim Garry Kasparov, te isto tako Bill Gates. Finalne mečeve, recimo, ovog sporta u Barceloni pratilo je preko 1 milijarda ljudi, trenutno ga igra 200 miliona ljudi, tako da je jako zanimljiv i veoma zdrav, kako za našu djecu, tako i za sve ostalo. Ja bih trebao sada da kažem nešto o kolegama koji će učestvovati u večeri stand-up komedije. Nekako u prvom razgovoru koji sam imao sa Nerminom, moram reći da je tu bila jedna zanimljiva situacija, da je Nermin prvo došao do mog kolege Srđana Jovanovića u Beogradu, zato što na Google piše prvi srpski stand-up komičar koji jeste u Srbiji, znači Srđan Jovanović, pa mu je Srđan rekao, pa čekaj brate, zašto ne zoveš Hazima, eto tu ti je u Tuzli. I onda smo se našli, prijedlog je bio da okupimo ekipu i išli smo na neku regionalnu verziju. Srđan Jovanović kao prvi stand-up komičar u Srbiji, Peđa Bajović kao jedan od najpoznatijih stand-up komičara u regionu, čovjek koji je otišao i dalje od ove regije i stigao do američkih takmičenja sa velikim stand-up komičarima. Filip Andronik je prvi BH stand-up komičar i strip crtač, ili kako ga ja u najavama volim najaviti, striper, koji zajedno sa mnom radi vrlo često ove stand-up večeri pod nazivom Made in Bosnia, i obišli smo eto dobar dio Evrope sa svojom stand-up komedijom Made in Bosnia. Ono što će svako od nas donijeti tu noć jeste najmanje 15-20 minuta, pola sata dobrog raspoloženja za svakog ko dođe, i sigurno se neće pokajati ako kupi kartu, pored toga što će biti human, što će pomoći djeci sa potrebama za djeci sa smetnjama u razvoju, razgalit će svoju dušu sigurno i prepričavat će sve te naše dogodovštine. Mi dakle ne pričamo viceve, ali ćemo donijeti sigurno masu zanimljivih situacija i smiješnih, komičnih situacija iz vremena i prostora iz kojeg mi dolazimo. Eto, hvala još jednom. Bosanski kulturni centar se uvijek stavlja na raspolaganje svim organizacijama, ustanovama, udruženjima, posebno u dijelu
društvene odgovornosti prema humanitarnim projektima. Bosanski kulturni centar je uvijek tu bio na prvom mjestu i zaista nam je zadovoljstvo kada možemo da pomognemo, da budemo pružena ruka svim ovakvim projektima, svim ovakvim aktivnostima. Evo sada direktorom Damirom to smo dogovorili, čini mi se, u pola minute oko naše podrške i Bosanski kulturni centar i u narodnom periodu, pored svih naših projekata, aktivnosti, na prvom mjestu stavlja ovu socijalnu podršku, podršku, humanitarnu podršku, društvenu odgovornost. Mi ćemo 23. biti tu i prije toga imamo humanitarne koncerte i poslije toga imamo humanitarne aktivnosti. Zaista ćemo biti na raspolaganju svim našim organizacijama, udruženjima, prijateljima, kako bismo na najbolji mogući način pomogli, posebno napominjem djeci, jer uposlenici Bosanskog kulturnog centra, to su pokazali u prethodnom periodu i u narednom periodu, sigurno ćemo biti na raspolaganju ovakvim aktivnostima i sama ustanova Bosanski kulturni centar, jer naš osnivač je vlada Tuzlanskog kantona, ona nam daje podršku u svim našim projektima i samim tim mi možemo pružiti ruku društvene odgovornosti prema svim drugim organizacijama i ustanovama. To smo činili i u narednom periodu ćemo sigurno činiti i hvala vam što ste prepoznali Bosanski kulturni centar da može podržati ovakav vaš projekat i mi smo vam i na raspolaganju u narednom periodu. Sredstva idu za nabavku sportske opreme i sportskih rekvizita za badminton klub i za didaktička sredstva i pomagala sve. Kad smo krenuli sve ovo, izgledalo da to nije badminton, dva reketa, mrežica, međutim kad smo malo sad raspitali da ide po 4-5 reketa za takmičenje, pošto one i pucaju brzo i da treba nabaviti kvalitetnije, imat ćemo podršku iz Slovenije, ali smo za sve organizacije, prvenstveno ide za ovaj dio, ako bude budžet prebacio već, ide za međunarodna takmičenja. Tako je plan. Također sredstva sva je potrebna, pošto je ovo i paraolimpijski sport, dakle i za djecu i osobe sa u kolicima. Znači moramo iskoristiti sredstva i za prilagodbu tih kolica za taj sport. Toga još nema u Tuzli, samo 6 klubova ima uopšte u Bosni i Hercegovini.